Gospod blagi, kroz svoje sveto evanđelje, poučavao je svoje svete apostole i onda kroz istoriju crkve sve sledbenike svoje i sve hrišćane pravoslavne i nas danas pravoslavne hrišćane i nas koji smo okupljeni u ovom svetom hramu. Nauka gospodnja, nauka svetoga duha, nauka sveta, čista, nauka silna. Gospod blagi pojašnjava nam, pojašnjava svetim apostolima, jer je primetio kod njih da i oni, iako su proveli skoro tri godine sa njim, slušajući svete reči njegove, gledajući i uveravajući se u čudesa koje on činio, a Gospod je mnoga čuda činio. I Gospod im je tumačio evanđelsku nauku, međutim, sveti apostoli nisu jasno bili shvatili ono kada je on govorio, kada je krenuo poslednji put prema Jerusalimu, da tamo bude raspet za grehe naše, celoga sveta, čovečanstva sveta. Usput su apostoli raspravljali o prvenstvu među sobom, a on primjetivši to i čuvši, hteo je da ispravi, da tu klicu gordosti u njima potpuno sagori i da ona nestane u njima, da se smire, da smireno prihvate sve što im je govorio i da smireno ispunjavaju zapovesti Božije i da smirjenjem pobeđuju, da pobeđuju Satan. I zato je Gospod blagi rekao da pomenuo je svetome ljude, oni koji vladaju svetu i kaže da oni vladaju silom. Oni su, oni imaju vlast, oni imaju silu, oni imaju bogatstvo i oni tako vladaju gordo. A kaže da među vama da ne bude tako. I Gospod blagi im je rekao, svaki onaj koji želi da bude veliki, treba na prvom mestu da služi bližnjima svojima i da služe oni jedni drugima i bližnjima svojima. I koji hoće da bude prvi i veliki, da služi bližnjima, da se smiri i da služi bližnjima. Istakao je smirenje kao početak spasenja, kao najvažniju vrlinu, kao početak ispunjavanja svih zapovesti evanđelskih i Božijih. I ukorio je svoje svete učenike i poučio ih kako oni treba da smireno žive ovde na zemlji, da ispunjavaju zapovesti Božije i da budu primer smirenja i ostalim koji idu za njima i ostalim koji su pošli za njima posle propovedi evanđelja i svim hrišćanima kroz istoriju sveta. Eto kako blagi Gospod nije se ražestio na svoje učenike. Znao je on koliko je slaba ljudska priroda, a i mi treba da se naučimo iz ovog svetog evanđelja, iz ovog primera, da se nikako ne uzdamo u svoje snage, da pobedimo i da satremo svaku i blagodaću Duha Svetoga, da sagori svaka klica gordosti u nama, svaki trunčić, tako da smireno idemo kroz ovaj život. Jedino tako ćemo biti istinski hrišćani, jedino ćemo tako moći da idemo za Gospodom Hristom, da se odrečemo sebe, uzmemo krst i smireno idemo za Gospodom svojim, uzdajući se u pomoć njegovu, u blagodatnu pomoć njegovu, u sile njegove, nikako u sebe i u svoje snage, jer smo videli i jer smo se, treba da se naučimo na ovom primeru svetih apostola koji su bili u blizini Gospoda Isusa Hrista, koji su tri godine hodili sa njim, gledali sve šta je on činio i opet se pojavila ta gordost, ta sujeta i ta gordost u njima
I zato je Gospod, zato ih je Gospod ovim rečima poučio. Da se smiravamo prvo pred Bogom, a onda i pred bližnjima, pred svakim čovekom i pred svakom tvari, da se smiravamo da bi nas Gospod blagoslovio, da bi blagodat Duha Svetoga bila sa nama, da bi mi istinski pojmili i prihvatili srcem nauku Gospoda Isusa Hrista. Prvo, da ne tražimo prvo slavu, nego pre toga da se ugledamo na Gospoda Hrista koji je smireno nosio krst svoj i išao na raspeće i rastrio se za sve nas. Eto, tako treba prvo sve to da pretrpimo. Prvo da budemo spremni da raspnemo telo svoje sa željama i strastima ovoga prolaznog sveta, da zadobujemo blagodat Duha Svetoga i blagodatuću Duha Svetoga, da dobijemo snagu, da idemo za Gospodom i da sva stradanja pretrpimo milošću Božijom, nikako da ne tražimo nikakvo prvenstvo i nikakvu čast, jer je Gospod pre vaskrsenja svoga i pre slave svoje mirno pošao i uzdignut je na krst i raspet je na krstu. Zato kažem, nikako da ne smemo da zaboravimo sve to i da bude i nama ovaj ukor što je bio svetim apostolima, da i mi primimo i da smireno sve primimo i da postimo, da se Bogu molimo, da se smiramo pred Bogom i bližnjima i da ispunimo tako ispunimo služeći jedni drugima i Gospodu služimo i tako ispunjavamo zakon Hristov. Blagodat Božja da bude sa svima vama, da blagodat Duha Svetoga osjeti srca vaša i da pravilno svi shvatimo evanđelsku nauku i usvojimo evanđelsku nauku i da kada pođemo odavde, da nas Gospod blagi prepozna i primi kao istinske sluge svoje i da nas uvede u carstvo svoje nebesko, gde ćemo i mi sa svima svetima slaviti, sa svima svetima slaviti, svim svetim angelima slaviti jednoga Boga u tri lica, Oca i Sina i Svetoga Duha, koji je u večnosti. Amin. Boga blagoslovio i svako dobro darovao.